Direktor predškolske ustanove Zrenjanin Vladimir Petrović, govoreći o aktivnostima u dečijim vrtićima u našem gradu, istakao je da su vaspitači i mališani iz nekoliko predškolskih ustanova u poslednje vreme osvojili niz lepih priznanja za svoj rad. Pored toga, ovih dana obavlja se i snimanje kviza Ko će bolje, ko će pre, koji se realizuje u saradnji sa Kulturnim centrom Zrenjanina. Da kažem da je danas upravo finale ovoga kviza, gde učestvuju vrtići Vila, Neven, Cvrčak i Biberče. Ovom prilikom pozdravljamo svu decu i kolege vaspitače koji učestvuju u tom kvizu. Inače, učestvuju deca pripremnih grupa svih vrtića. Što se tiče dešavanja, naime, ove godine je tradicionalno po 12. put održan festival muzičkog stvaralaštva Cvrčak u Smederevu. Na festivalu je učestvovalo oko 1200 dece i oko 50 vaspitača iz 12 gradova Srbije i Vojvodine, sa ukupno 43 tačke. Predškolsku ustanovu iz Zrenjanina su predstavljala dva hora, hor vrtića Vila i hor vrtića Crvenkapa, koje su vodile vaspitačice Tatjana Jovanić i Tihana Vlajkov i osvojile su specijalnu nagradu za solo nastup uz pratnju hora. A hor vrtića Lisa u zemlji čuda, koju su vodile vaspitačice Sonja Kozlovački i Sanda Krsteski, je osvojio specijalnu nagradu za najdinamičniji nastup. Ja im ovom prilikom čestitam. Takođe, stručni saradnik za fizičko vaspitanje Maja Šujica i vaspitač Dragana Baždar su u Subotici osvojili nagradu na konkursu Dobra igračka, kojem ovom prilikom čestitamo. Samo bih hteo da napomenem da za vreme predstojećih praznika neradni dani za sve zaposlene su 10. 4. i 13. 4. odnosno 10. april i 13. april, a zaposleni koji slave katolički Uskrs, za njih su neradni dani 3. april i 6. april. Vladimir Petrović je dodao i da će ostali dani u aprilu biti radni dani za zaposlene, što znači da će sva obdaništa i predškolske ustanove raditi redovno radno vreme.